Budilnika. Okidoki, princess, it's your turn to type. It's time for you to die! You haven't seen the last of me! So, umjetnik prilazi, spreman za stvar... I'm a bet you can't do this! It burns! Ste mogu pronaći sam... Spaghetti! Pa noj riječi. Or, is it the bagel? No! Do you like waffles? Yeah, we... Peek-a-boo! Šta kažete da igrove... Šta kažete da prestaneš da... You must die! Oh, wow! Nikad radim nisam igrao u igru! Kako se to zove? Spaghetti! Nešto mi govori da Ligdemar... Going to be a great typist one day! I know you're going to be a great typist one day! No! Kuželi da Ligdemar... Be a great typist! Našu zabavu! Ukrao mi je ša... Kompjutor? Ukrao mi je po... Drinki? Ukrao mi je... Spaghetti! Misliš da si ovdje da mi potpišiš ugovor o tiskog... Bagel! Odgovor na to pitanje je veliki ne... Dinner! Ovaj mali momak je s druge strane... Vuhu! Afa! Nudimo mu ugovor o... $4 i odjele za ško... Spaghetti! Odjeleš... Spaghetti! Kicama, to bi trebalo da mi ponudiš! Zašto uzimat... Original! Kada možete imati jedinu kopiju... A sad, gdje da pot... DIE! U redu mali, kada da postanemo... A great typist one day!